nama je gotovo svaka godina od formiranja televizije, od nastanka televizije, bila krizna. Čak u jednoj godini nismo primili deset zarada i te godine su radnici dali svoj maksimum, radilo se možda čak i, i, i najbolje. I ono što negdje treba istaći jeste da je 2022. godina prva godina od kada je radio televizija Pljevlja poslovala pozitivno. Pa jeste ono što, što, se, što bi se reklo da. Znači, finansijski iskaz za 2022. pokazaju da, da je radio televizija Pljevlja poslovala u dobitku iznosu 141.000 eura. Naravno, taj dobitak je pokrio sve ostale gubitke koje su, su nastali tokom ovih prethodnih godina. Znači, da se može, Nismo još na pozitivnoj nuli. Ne, naravno da nismo. Ovaj, tek treba da, znači, dug je negdje oko 800.000 eura vezano za jedan porezki reprogram koji je sad u iznosu skoro 370.000 eura duga. Drugi koji se plaća, koji plaća opština, a odbija se od ugovora o javnim uslugama ovaj, televizije i prijevlja. Tako da ima tu ima tu dosta tih stvari koji treba da se poklope da, da, bi, da bi televizija prijevlja i dalje nastavila svoj adekvatno rad. Mislim da ćemo u nekom narednom periodu jer krajem 2023. godine ističe četvorogodišnji ugovor o pružanju javnih usluga, da ćemo jedan napraviti jedan nacrt kvalitetnog ugovora da će osnivač Ovaj, prepoznati svakako rad televizije Pljeda i značaj televizije Pljeda za čitavu a, našu zajednicu i da ćemo napraviti jedan kvalitetan ugovor gdje ćemo a, naravno sagledati sve finansijske aspekte, sva dugovanja koja imamo a, i dati a, za uzvrat naravno kvalitetan, a, pravovremen program koji će svakako biti na zadovoljstvo ovaj, svih nas kako savjeta menadžmenta tako i svih zaposlenih. Tako da evo mislim da se nešto kažem ono pohvalimo taj dio je odrađen za 2022. nije nimalo bio lak zahvalnost svakako svima u ovoj medijskoj kući ali jednostavno neke stvari i budućnosti se moraju mijenjati jednostavno svi moraju da shvate da da moramo proizvoditi da moramo raditi da apsolutno je stvar ljudstva da je stvar ljudi koji su ovde da probamo da budemo što bolji, da budemo što kvalitetniji, da kroz ne ovaj sve ove vidove, znači kroz radio, kroz televiziju, apsolutno možemo da stvaramo dodatne prihode i da pokušamo da budemo ono za što smo plaćeni ako smo plaćeni da budemo tu, da svakako to ispoštujemo, da ispoštujemo sve te odluke, zaključke i tako dalje i da to u nekom narednom periodu se pretoči u neki dobar rezultat koji će biti sigurn, sasvim sigurno 2023. je pozitivan. Ali da bi se anulirali ovi gubici koji su nastali tokom svih ovih godina, a, trebalo bi da svakako se potpiše jedan kvalitetan ugovor sa osnivačem, odnosno opštinom Pljevlja, zatim da se svi ostali aspekti koji to do ovaj, povećaju i da se počne, naravno, raditi. Da ne bude prioritet da li će zaposleni dobiti ili ne zaradu, nego Tako da jednostavno je. budemo rasterećeni u tom pogledu i da razmišljamo ovom napređenju programa, povećanju gledanosti Tako i je. naše konkurentnosti na tržištu medija.